Poziv građanima da učestvuju u kreiranju budžeta praktično ulazi u završnu fazu. Od pristiglih predloga, ideja, izabrano je 5. Evo, gospođo Šnajder, da kažemo koji su to predlozi i šta dalje sledi. Da vam kažem, mi ove godine, pored tradicionalnog, da tako kažem, participativnog budžetiranja, učesnici smo još jednog projekta što se tiče poreza na imovinu, i dok su popisivači išli na teren, oni su takođe anketirali građana. Znači, imamo dva anketna listića, a iza toga bit će na budžetskoj raspravi o sprovedenom postupku, znači ankete, tačno šta će biti obuhvaćeno planom budžeta za narednu godinu. Što se tiče prve ankete koju su radili popisivači, tu je finansirala Švajcarska razvojna agencija, imamo veliki odziv građana, 310 njih je glasalo, u pitanju su bila 4 predloga: uređenje parka kod zatvorenog bazena, izgradnja mosta na Topodolskoj reci, proširenje kapaciteta postojećih vrtića i izgradnja novog keja na potezu od rasadnika do automotosa. Saveza i tu, znači, na sajtu grada i uslužnom centru, od ova 4 predloga mogu građani, znači, da glasaju i dalje. Za sada vodi predlog proširenja kapaciteta postojećih vrtića. Znači, ovo je poziv građanima da glasaju i dalje, ili elektronski na sajtu grada ili na popunjavanje anketnog listića u uslužnom centru. I tu je, kao i kod tradicionalnog, da tako kažem, da ih ne podvajam, participativnog budžetiranja, najveći deo predloga bio vezan za infrastrukturne projekte, pogotovo za asfaltiranje ulica, za izgradnju mobilijara, za znači te potrebe koje su biće obuhvaćene planom građevinskim planovima za narednu godinu, kapitalnim projektima. S druge strane, što se tiče participativnog budžetiranja, tu imamo malo manji odaziv u odnosu na prošlu godinu, 29 predloga, i tu je najveći deo takođe bio vezan za infrastrukturu i tekuće popravke i održavanje. Tim za odabir projekta, komisija, znači, odabrala je 5 projekta. Prvi je urediti desnu pešačku stazu od novoizgrađenog mosta do bolnice sa postavljanjem mobilijara i drvoreda, asfaltiranje puta do objekta Kula kod sela Rasnice, izgradnja igrališta u novom naselju Milan 2, rešenje problema atmosferskih voda u naselju Prčevac i usmeravanje u Gradašničku reku. I ovaj projekat je bio, ova potreba bila je predložena i prošle godine u participativnom budžetiranju, kao i naredni, zadnji, znači saradnja sa Centrom za promociju nauke, program Mobilni planetarijum, to radi se o sfernom bioskopu koji projektuje slike zvezdanog neba i objekata u univerzumu. Anketa će se sprovoditi od danas do 10.11. u uslužnom centru ili elektronski na sajtu grada Pirota, pa je ovo prilika da zamolim sve naše sugrađane da glasaju, što elektronski, što u uslužnom centru, i jedan do dva projekta u zavisnosti od visine sredstava koje će biti opredeljena za ovu namenu u budžetu za narednu godinu, bit će, znači, obuhvaćeno budžetom za 2019. godinu. Takođe, što se tiče prvog kod poreza na imovinu, anketnog listića, najveći deo, znači, jedan deo prihoda ubranih od poreza na imovinu bit će preko infrastrukture,
koju će graditi grad ili preko projekata koje rade naša javna preduzeća, kao što su Vodovod, Komunalac, biti znači utrošeno za namene za područje sa koje je porez i ubran. Da iskoristim ovu priliku da pozovem i sve sugrađane, nevladin sektor i ostale zainteresovane, znači predstavnike mesnih zajednica, pravnih lica, da prisustvuju javnoj raspravi kada bude završeno glasanje i održana prezentacija građanskog budžeta i vodiča za narednu godinu, jer je to zakonska obaveza i onda će imati prilike da se upoznaju sa onim što je ugrađeno u budžet, znači predonošenje budžeta, gde bi mogli preko skupštinske procedure da utiču na možda izmenu nekih predloga i obuhvata budžetom. Naknadno ćemo objaviti datum kada će to biti održano. Obično držimo raspravu u svečanoj sali, znači u prizemlju gradske uprave.